Dobrodošli u još jednu epizodu iz serijala Vodič za početnike. Podsjetit ću vas da smo u prvoj epizodi postavljali platno, odnosno postavljali baštu. U toj epizodi objasnila sam vam na koji način ćete usvojiti svoje permamodele. Nakon toga u drugoj epizodi vodila sam vas u nabavku semena i objasnila kojih 14 biljaka svaki početnik treba da uzgoji u svojoj bašti. U današnjoj epizodi ću vam pričati o vrlo važnoj temi. 5 grešaka koje najčešće prave baštovani početnici kada dođu na platformu trag biljke. Ovo je moja bašta 7. avgusta nakon što su je u rano proleće pregazile ovce i nakon što je skoro pregazilo nevreme i to čak 2 leda. Ono što sada vidite je bašta koja je posijana, negovana, plodonosi. Greška broj 1, prevelika bašta. Prva greška o kojoj ću govoriti jeste mnogo veća kvadratura u koju ulaze početnici. Kada se početnici prijave za sistem projektovanja, ono što im prvo savjetujemo jeste da njih ta kvadratura, dakle njihova bašta ne iznosi više od 100 kvadrata. Najveća površina za početnike koja se može preporučiti jeste 150 kvadrata. Postoji razlog za to. Prva sezona je vama sezona učenja. Svi oni koji su uduplali u startu svoju površinu, na kraju sezone vratili su se na početak, imali su jako tešku sezonu. Sezona nisu samo planovi koji pravimo, nije samo kupovina semena, sezona su predatori. Na početku dok imamo prve konsultacije vezano za postavku bašte, sve nekako ide lako, ali kada u praksi treba da se odradi postavka bašte, dupla površina predstavlja najveći problem. Dakle, ono što savjetujem početnicima da se zadrže na nivou početničke kvadrature, a to je 100 kvadrata. Prvo postavite svoju baštu, pa tek onda možete da je proširujete. Baštu proširujemo zajedno na konsultacijama, jer ja tačno znam koja dinamika neće puno da potroši početnike. Sada ću vam pokazati i šta je tih osnovnih 100 kvadrata za početnike. To je u principu moja rano prolećna zona. Dakle, vi ne bi trebalo da idete više od ove površine. Na ovoj površini je 18 gredica i 18 gredica je sasvim dovoljno da biste učili i bili praktično ostvareni. Greška broj 2, loše uslojavanje permamodela. Druga greška je loše uslojavanje permamodela. Ako radite nadzemne permamodele, dakle na ledini, oni moraju da budu dobro uslojeni da bi izdržali sezonu. Već odmah tamo u maju, kada treba da ubacite glavne kulture, vi vidite problem zato što su permamodeli pali, a ne snalazite se najbolje u nadogradnji. Permamodeli koji su dobro uslojeni prerastaju lagano iz nadzemne u podzemnu formu. Dakle, cilj je da postavimo podzemne permamodele, odnosno da dođemo do vlastite bašte. Ja ću vam pokazati kako izgledaju rezultati na tim podzemnim permamodelima. Dakle, nemojte da štedite. Ovo je snimljeno u jednoj od epizoda. Ovdje je bio permamodel visok pola metra. On je pao tokom sezone, ali je pritom napravio i kompost. Vidite da ja imam svoj kompost. I onda kada me neko pita kako sam nahranila ove paprike, ja im kažem da nisam dodala đubrivo, one su posađene u podzemni permamodel, jer to i jeste suština ovog sistema. Suština nije da ostanete u nadzemlju i da stalno morate da dodajete kabasti sloj, već je suština da dođete do svoje zemlje i na taj način uzgajate na kompostu. Permamodeli su zero waste sistemi, a koji podrazumevaju direktno kompostiranje. Dakle, dobro uslojite permamodele. Greška broj 3, prevelik broj sorti u prvoj sezoni. I konačno, jedna od velikih grešaka jeste prevelik broj sorti. Često na prve konsultacije kada postavimo projekat, baštovani dolaze sa impresivnim spiskom koji mene već u startu uspaniči. Taj spisak podrazumeva mnogo različitih sorti mrkve, cvekle, blitve. Da ne pričamo o paradajzima gde se uvek nađe nekih 30 različitih sorti koje su videli na internetu. Nemojte to sebi da radite, nemojte sebi da priuštite takve frustracije, jer to zapravo jeste problem. 3 sorte paradajza, 3 sorte paprika, 1 sorta blitve. Vratite se na epizodu prethodnu u kojoj sam vam rekla kojih 14 biljaka može da vas hrani u sezoni. Tu stavite tačku, ne više.
prva godina treba da bude godina učenja. Kada naučite kako da ostavite svoje sjeme, kako da umnožavate biljke, kako biljke da se ne ukrste, tada možete da širite svoj repertoar. Greška broj 4, loše uzgojena presada ili se kasni s programom. Ovo je rasadnik Rotvalenda i ovde je bilo zaista lako podići ove sadnice. Prvo zato što se nalaze na prethodnom rasadniku, drugo zato što su zaštićene od strane ove breskve i one se nalaze na otvorenom polju. Ali najveća greška nastaje kada vi tamo negde u februaru treba da posejete salate i zaboravite na njih. To je osnovna greška koja se dešava kod baštovana. Salate, cvekli, blitve ne podnose visoke temperature i čim se setite da postoji tamo neka biljka koju je neophodno pogledati, ta biljka je već propala. Veliki problem nastaje i sa uzgojem kupusarica, zato što i na njih zaboravite, ostavite ih u neadekvatnim uslovima i one izrastu u visinu. Nakon toga pokušavamo da spasimo presadu, ali nam to često teško ide. Rešenje je odgovornost. To što ste vi u životu odgovorni nema nikakve veze sa ovim što govorim. Biljke zahtevaju posebnu vrstu odgovornosti. Potrebno je da ih pratite, da zapisujete kad ste šta posejali i da jednom u 3 dana proverite da li je nešto niklo. Poseban stres nastaje kada imamo nedostatak presade. Nedostatak presade je posebno važan u periodu jesenje zone i on se dešava kod baštovana koji neredovno prate program. Oni koji neredovno prate učionicu i signale na kraju ostanu i bez presade i na taj način ne mogu da postave projekat. Stvar je ovde vrlo jednostavna. Morate da postavite prioritet. Vi ste na platformi da biste nešto naučili i neka to u jednoj fazi života bude upravo prioritet. I konačno, posljednja greška je to što se na vreme greške ne prijavljuju. Vrlo često je u igri ego. Najteže je ljudima da spuste ego i da stanu čitavim sopstvom ispred svoje greške. Pogrešili ste, niste pratili program, niste na vreme pripremili sadnice, u redu, hajde da vidimo šta ćemo sad. Jedno je to što smo zamislili za svoju sezonu, drugo je to što ja oslikavam na osnovu vaših zamisli i što mi kao tim pravimo na tom sistemu projektovanja. Ali je sasvim nešto treće šta će sezona da osmisli za nas. Tu upadam ja kao amortizer sezone, amortizer svih vaših grešaka. Ja sam žongler sa 12 loptica i imam 101 način da rešim sve ono što ste i gde ste pogrešili. Dakle, najvažnije je na vreme prijaviti da luk nije nikao, da niste uspeli dobro da usvojite, da vam je propala presada, jeste za nju zaboravili i da nemate konačno ništa od sadnice jer niste pratili program. Tu smo načisto, ja i vi, i tu možemo da krenemo od početka. Do naredne epizode vas pozdravljam, a sada idem da hranim ove veliki čop.